ovaj dan posvećen mladima. Izuzetno smo ponosni i ovo je jedinstvena prilika da živite u gradu koji je omladinska prestonica Evrope ove godine. Ovom izložbom i takmičenjem European Fashion Talent Design Competition i Fashion Talent Design Competition zajedno sa Opensom postavljamo na modni način naš grad kao omladinsku prestonicu Evrope. I evo, hajde da danas zajedno u Opensi Srbija Fashion Week da slavim mladost